Veliki pozdrav, slobodaši moji. Želim da vas pozovem ovom prilikom da dođete u subotu na utakmicu 17 časova, gdje naša Sloboda igra sa Čelikom jako važnu utakmicu u borbi za ulazak u Premier ligu. Dođite u što većem broju, podržite našu Slobodu i da zagrmi tušnjem, da se čuje pjasma Niko, Niko, samo Sloboda. Idemo, slobodaši, crveno-crna boja do groba.